Esselamu alejkum i dobroveče. U vijestima gledajte. Vlada Zedo kantona dala saglasnost za dodjelu koncesije za eksploataciju uglja. Povodom godišnjice rada svečanost u tvornici cementa Kakanj. Počinje evidencija i ljekarski pregledi polaznika predškolskog odgoja u Zedo kantonu. Vlada Federacije BiH utvrdila prijedlog zakona o visini zatezne kamate. Vlada Zeničko-dobojskog kantona donijela je odluku o pristupanju provođenju procedure dodjele koncesije za istraživanje i eksploataciju mineralne sirovine mrkog uglja na području općine Kakanj. Time je učinjen još jedan korak ka dodjeli prve koncesije za istraživanje i eksploataciju mrkog uglja u Zedo kantonu. Na osnovu pribavljene dokumentacije, Komisija za koncesije utvrdila je da za dodjelu navedene koncesije postoji javni interes, uz obavezu koncesionara da ispunjava uslove i saglasnosti Vijeća općine Kakanj, predloživši Ministarstvu za privredu Zeničko-dobojskog kantona da pokrene proceduru dodjele koncesije za navedeni lokalitet. Predviđeno vrijeme trajanja koncesije je 30 godina, a koncesionar će plaćati kontinuiranu koncesionu naknadu u iznosu od minimalno 0,80 konvertibilnih maraka po toni proizvedenog uglja uz propisanu minimalnu količinu eksploatisanog uglja od 1000 tona godišnje. Minimalna jednokratna naknada je predviđena u iznosu od 250 konvertibilnih maraka po hektaru eksploatacijskog polja. Dodjela koncesije za istraživanje i eksploataciju uglja je veoma značajna i za lokalne zajednice i za kanton, jer se istovremeno ova oblast uređuje, a kroz koncesionu naknadu, koja se dijeli u omjeru 70:30%, osiguravaju investicije u lokalnu infrastrukturu, poboljšanje uslova građana i razvoj privrede. Ministarstvo za privredu je zaduženo da imenuje komisiju koja će provesti postupak dodjele koncesije, a očekujem da ćemo uskoro potpisati prvi koncesioni ugovor za eksploataciju uglja u Zeničko-dobojskom kantonu, kazao je premijer Mirza Ganić. Pored općine Kakanj, u toku je procedura dodjele koncesija za općinu Breza i grad Zenicu. U okviru obilježavanja 41. rođendana tvornice cementa Kakanj, danas je upriličen prijem za radnike, porodice preminulih radnika i penzionere, kao i dodjela jubilarnih nagrada i zahvalnica radnicima i radnicama koji pune 25 godina rada u tvornici cementa Kakanj. Oko 200 penzionera bivših radnika posjetilo je nekadašnji kolektiv kako bi uz druženje sa predstavnicima menadžmenta i radnicima obilježili 41. rođendan tvornice cementa Kakanj. Kao i svake godine pozvane su i porodice preminulih i poginulih radnika. Svi su oni zajedničkim snagama i radom doprinijeli u jačanju i napretku tvornice proteklih 41. godinu. To je tradicija dok mi postojimo, dok budemo postojali, dok budemo bili u mogućnosti da pravimo za sebe proslave, pravit ćemo i za naše penzionere. Znači, dobrodošli su, to su ljudi koji su sigurno ugradili svoje živote, mnogi od njih su kompletan radni vijek, znači, ugradili u tvornici cementa Kakanj. I ono što smo mi danas, vrlo uspješna kompanija, jedna od najuspješnijih kompanija u Bosni i Hercegovini, sigurno je njihova zasluga. Znači, poseban osjećaj pripadnosti cementari Kakanj sam i ja usvojio, odnosno, prihvatio kad sam došao ovdje, to naši ljudi su nosili cijelog svog radnog vijeka dok rade ovdje, a po odzivu, po broju onih koji se odazivaju, po broju naših penzionera, možemo vidjeti da su oni još uvijek dio našeg tima i dio koji nas još uvijek podržava ovakvi kakvi jesmo. Radio sam na poziciji nekad rukovodilac procesa proizvodnje u smjeni, kasnije to mijenjalo svoj naziv, ali to je sve manje bitno i evo, hvala Bogu, dočekao sam svoje penzionerske dane. Jedan sam od mlađih penzionera danas prisutni na ovom veličanstvenom skupu. Šta reći s moje strane o ovom skupu? Za mene zaista značajan susret sa ljudima s kojima sam proveo radni vijek, susret sa ljudima gdje smo radili i ugradili dio sebe u ovu tvornicu. Dugoročna vizija i planiranje kojim se poslovanje tvornice cementa Kakanj odlikuje već desetljećima, kao i vrhunski kvalitet od koga nikada ne odstupaju, u kombinaciji sa lojalnim, motiviranim i iznimno stručnim kadrom, recept su za uspjeh i konkurentnost kako u Bosni i Hercegovini, tako i regionu. Na rođendan tvornice cementa radnicima koji su obilježili 25 godina rada u ovoj uspješnoj kompaniji, uručene su nagrade i priznanja. Danas slavim 25 godina rada u tvornici cementa Kakanj.
Hoću da se zahvalim upravi društva tvornice cementa Kakanj, koji su mi obezbijedili čitavih ovih 25 godina moga radnog staža sve najbolje i tako da mi brzo prođu, jer je ova firma uspješna kompanija. Nadam se, ako Bog da ću nastaviti raditi do penzije, da ću začekati penziju sa svojim drugarima i kolegama. Svakom bi poželjela da ima ovakav kolektiv ko što imam ja i ko što sam imala ovih 25 godina. 2019. godinu tvornica cementa završava u poprilično teškim tržišnim uslovima. Tržište bosansko-hercegovačkog cementa će pasti na kraju između 5 i 10%. Razlozi su na prvom mjestu demografija, a onda i neki drugi razlozi. Posljednji kvartal će nešto popraviti situaciju, prije svega zbog pozitivnog razvoja situacije na koridoru 5C, odnosno povećava se potrošnja na dijelu koridora između Kaknja i Zenice. Očekujemo da ćemo biti u nivou plana kad su u pitanju količine, da ćemo dostići 485.000 tona cementa, fali nam otprilike u ovom momentu 13.500-14.000 tona, mislimo da ćemo do kraja godine ispuniti plan. Finansijski pokazatelji su naravno adekvatni od prodatim količinama cementa, odnosno u skladu s našim očekivanjima, i na kraju jedne godine koja je u prvih 6 mjeseci, u prvoj polovini godine izgledala malo lošija, malo ružnija, ipak možemo na kraju, sada je ovo već 13. decembra, danas možemo kazati da smo na kraju još jedne u nizu uspješnih poslovnih godina za cementaru Kakanj. U okviru strateških planova za 2020. godinu, menadžment tvornice cementa Kakanj očekuje mnogo bolje poslovne rezultate, jer počinje, kako kažu, realizacija dugo najavljivanih infrastrukturnih projekata, što će se odraziti na rast cjelokupne privrede u Bosni i Hercegovini. S optimizmom ulaze u 2020. godinu. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport ZEDO kantona i ove školske godine planira realizaciju programa obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u osnovnu školu. Program je namijenjen djeci koja će od 1. marta 2020. godine navršiti 5 godina i 6 mjeseci života i koja u ovoj školskoj godini nisu pohađala neku od predškolskih ustanova. Tokom mjeseca januara 2020. godine obavit će se besplatni ljekarski pregledi djece, polaznika programa obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja, a roditelji staratelji trebaju insistirati na adekvatnom ljekarskom uvjerenju za upis u predškolsku ustanovu. Vlada Federacije BiH utvrdila i Parlamentu Federacije BiH na usvajanje uputila prijedlog zakona o visini stope zatezne kamate. Ovaj zakon propisuje i način obračuna zatezne kamate za dužničko-povjerilačke odnose u slučaju kada dužnik kasni s ispunjenjem novčane obaveze, a njegove odredbe primjenjuju se na sve slučajeve u kojima zatezna kamata nije propisana posebnim zakonom. Uvažavajući trend smanjenja kamatnih stopa na kredite stanovništvu i privredi, novo zakonsko rješenje predlaže smanjenje zatezne kamate sa 12 na 10% godišnje, te propisuje da iznos obračunate zatezne kamate ne može biti veći od glavnog duga. U organizaciji Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline ZEDO kantona i Federalnog ministarstva prometa i komunikacija održan je sastanak na kojem su prisustvovali pomoćnici ministra za promet iz kantona i predstavnici Federalnog ministarstva prometa i komunikacija. Na sastanku su razmatrani i usaglašeni prijedlozi izmjena i dopuna Zakona o cestovnom prijevozu Federacije BiH sa ciljem što bolji zakonski rješenja za unapređenje funkcije djelatnosti prijevoza u Federaciji BiH, a koja će biti usklađena sa evropskim zakonodavstvom i potrebama domaćeg tržišta. Najbolji sportisti u 2019. godini su atletičar Amel Tuka i džudistkinja Larisa Cerić. Ovo je odlučio žiri ovogodišnje dodjele nagrada za najbolje sportiste u organizaciji nezavisnih novina i BHRT-a. Priznanja su dodijeljena sinoć u Sarajevu. Udruženje žena Ruka Kalošević u saradnji sa Udruženjem Žene za žene International Sarajevo organizovale su svečanost povodom puštanja u rad mini proizvodnog pogona za preradu voća i povrća, a koji je realizovan u okviru projekta Domaće iz našeg kraja, proizvodi tešanskih žena. Projekat su podržali općina Tešanj i regionalni program lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, koji finansira Evropska unija, a provodi razvojni program Ujedinjenih nacija.
Načelnik općine Žepče upriličio je prijem za učenice generacije koje su u akademskoj 2019. i 2020. godini upisale studij, te su ovom prilikom potpisale ugovore o stipendiranju učenika generacije. Općina Žepče već 17. godinu zaredom stipendira učenice i učenike srednjih škola koji su bili najbolji u svojoj generaciji te nastavili obrazovanje na visokoškolskim ustanovama. Općina Žepče trenutno stipendira 16 učenika generacije i to na način studenti prve godine 10 mjesečnih rata u iznosu od po 100 km, a studenti drugi i viših godina studija 10 mjesečnih rata u iznosu po 150 km. U Zenici je započela izgradnja vodovodnog sistema Margita, čime će biti omogućeno snabdijevanje pitkom vodom stanovništva iz visinskih dijelova Prvomajske ulice u naselju Klopče. Ovaj dio grada imao je višegodišnje probleme snabdijevanja vodom iz lokalnog vodovoda uz svakodnevne redukcije. Zbog toga su Gradska uprava Zenice i javno preduzeće Vodovod i kanalizacija ovaj projekat ocijenili kao jedan od prioritetnih projekata proširenja obuhvata vodosnabdijevanja iz gradske vodovodne mreže. Realizacijom projekta obezbijedit će se uredno vodosnadbijevanje za oko 50 domaćinstava i stvoriti uslovi za dalju gradnju objekta i proširenje mreži. Vrijednost planiranih radova iznosi oko 400.000 konvertibilnih maraka, a zajednički će ih finansirati grad Zenica i javno preduzeće VIK. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.